U niz lepih događaja kojima se u Muzeju naivne umetnosti Ilijanum u Šidu obeležava manifestacija Muzeji za 10, uvršten je i koncert učenika osnovne muzičke škole Filipe Višnjić. Na zadovoljstvo publike, mali svirači izveli su više muzičkih dela poznatih kompozitora. Večeras smo u okviru manifestacije Dani muzeja, Muzej Srbije 10 dana od 10 do 10 u galeriji Ilijanum. Imali priliku da čujemo učenike osnovne muzičke škole Filip Višnjić. Oni su izveli svoj repertoar, znači sve takmičarske. Većinom su tu bili učenici koji će da u narednom periodu da se takmiče ili su se takmičili u prethodnom periodu. Inače, manifestacija Muzeji za 10 pokrenuta je od strane direktora nacionalnih muzeja sa idejom da kroz zajednički rad ukažu na bogatstvo i vrednosti koje se čuvaju u ustanovama kulture u Srbiji i da višednevnom akcijom svoje sadržaje i programe približe posetiocima. Večeras u 18 časova koncert će održati članovi učeničkog hora osnovne škole Branko Radičević iz Šida, a do kraja nedelje biće priređeno muzičko pop veče, radionica za decu, kao i koncert omladinskog tamburaškog orkestra.